Trećeg dana nove godine aktualni prvak Bosne i Hercegovine Zrinski imenovao je novog šefa stručnog štaba. Vinka Marinovića će naslijediti Ivica Barbarić u svom trećem mandatu na klupi Zrinskog. Barbarić je prvi put vodio Zrinski u sezoni 2001-2002 godina, te kratko u proljetnom dijelu sezone 2002-2003. Trenersku karijeru je Barbarić počeo tamo gdje je završio igračku, u Španiji. Pored Zrinskog vodio je Široki brijeg u Bosni i Hercegovini, dok je od 2009. godine bio trener u Japanu. U ludnici zimskog prelaznog roka novi klub je pronašao i reprezentativac Bosne i Hercegovine Milan Đurić, koji bi nastavku sezone trebao nositi dres engleskog drugoligaša Bristol City-a. Bristol City je trenutačno na 18. mjestu engleskog šampionšipa sa 27 bodova, te je u negativnom nizu s 6 uzastopnih poraza. U toku dana Đurić bi trebao proći ljekarski pregled, a svoj debij u novom klubu bi mogao imati već u subotu, kada Bristol na svom trenu dočekuje Fleetwood Town u okviru FA Kupa. Uz sve probleme koji prate Rukometni savez Bosne i Hercegovine, reprezentacija je uspjela putovati u Skopje, gdje danas od 17:45 igra prvu od tri prijateljske utakmice sa domaćom selekcijom Makedonije. Selektor BiH tima Bilal Šuman i njegov prvi saradnik Zdenko Grbavac na put nisu poveli povrijeđenog Marka Panića, dok će se 7. januara u Beogradu ekipi priključiti iskusni Nikola Prce i Muhamed Romanović. Nakon završetka kvalifikacija za Evropsko prvenstvo košarkaša, reprezentacija Bosne i Hercegovine je ostala bez selektora. A Košarkaški savez Bosne i Hercegovine u novu godinu ulazi bez generalnog sekretara, jer je dosadašnji Dubravko Barbarić odlučio podnijeti ostavku. Prema posljednjim informacijama koje dolaze iz samog saveza, Upravni odbor saveza na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Fulurijom bi u toku sedmice trebao održati hitnu sjednicu, na kojoj će savez zauzeti zvaničan stav, te će raspravljati o mogućim rješenjima aktualnih problema u samom savezu.